Prije rukometnog meča Crna Gora-Slovačka u Pljevljima će u srijedu biti odigran derbi fudbalske sezone Rudar Budućnost. Domaćin i lider šampionata ima i dalje 3 boda prednosti i bolji međusobni skor. Pobjedio je u prvom duelu pod Golubinom, potom osvojio bod pod Goricom. Inače, u 23. kolu nije bilo iznenađenja. Prethodni vikend pamtit će se po tome što je Petrovac spriječio Zetu da izjednači crnogorski rekord. 9 vezanih pobjeda u prvenstvu. Od 6 najbolje plasiranih prvoligaša koji su utakmice 23. kola igrali pred svojim navijačima, jedino je najuspješnija ekipa proljeća, treće plasirana Zeta, propustila priliku da zabilježi pobjedu. Na tabeli nije bilo pomjeranja. Rudar je na vrhu sa 3 boda prednosti u odnosu na Budućnost, a na začelju je u najtežoj poziciji ekipa KOM. Učesnici trke za prvo mjesto opravdali su očekivanja u posljednjim utakmicama, a uz to su ubjedljivim pobjedama napravili dobru uvertiru za međusobni duel u Pljevljima. Vodeći Rudar je lako došao do pobjede od 3-0 u susretu sa posljednjim KOM-om, koji je u prošlom kolu u Pljevljima pružio snažan otpor. Za ekipu Nebojše Vignjevića veoma je važno da su dobru igru pružili napadači Ranđelović i Jovanović i da su vezni i odbrambeni igrači ostavili znatno bolji utisak nego u prethodnih nekoliko utakmica. Uspeli smo i neke igrače da odmorimo, da napravimo rezultat u prvom redu, da odmorimo neke igrače i da neke koji su, da kažem, još uvek nedovoljno oporavljeni i njih smo poštedili, znači, nekih većih napora i mislim da možemo sa svim što smo danas i pružili, uradili, možemo biti zadovoljni. Budućnost Bećirajem djeluje moćno. To je pokazao susret sa ekipom pretposljednjeg Mornara u kojem su domaći ostvarili najubjedljiviju pobjedu u posljednjih 14 kola. Rezultat 4-0. Podgorički prvoligaš nije dozvolio da Barani, koji su prije 5 kola zabilježili pobjedu na stadionu pod Goricom od 2-0, u subotu naprave novo iznenađenje. U stvari, viđeno je novo izdanje Budućnosti, kojoj su pored Bećiraja svježinu i kvalitet donijeli Delić, Brnović, Đurišić i Đokaj. Zasluženo smo dobili. Imali smo još nekoliko šansi, bitno je da smo se podigli pre svega u rezultatu i u igri i sada još jače idemo u Pljevlja jer će nam se vratiti Lakičević. Sad je već u mnogo ozbiljnijoj priči i Đokaja, to je već jedno 4-5 igrača koji recimo nisu igrali prošlu utakmicu protiv Lovćena. Rudar i Budućnost su okrenuti preko sutrašnjem međusobnom duelu u Pljevljima, od čijeg će ishoda u mnogome zavisiti dalji tok borbe za šampionsku titulu. Ulog je veliki, a fudbaleri Rudara se nadaju da mogu ponoviti uspjeh iz prvog dijela takmičenja kada su u Pljevljima pobijedili sa 1-0. To je prva i jedina pobjeda Pljevljaka u 10 prvoligaških utakmica protiv ekipe Budućnosti, koja im je tradicionalno neugodan protivnik. Ekipa Petrovca, kojoj predstoji grčevita borba za opstanak, uspjela je da prekine pobjedničku seriju Zete, pošto je u Golubovcima osvojila važan bod. Fudbaleri Zete propustili su priliku da izjednače rekord Budućnosti od 9 vezanih pobjeda, ali je njihova serija od 10 utakmica bez poraza uspjeh vrijedan pažnje. Najviše golova postignuto je na Cetinju, gdje je Lovćen pobjedio Sutjesku sa 3-2. I pored vođstva domaćih od 3-0, Nikšićani su bili u prilici da osvoje bod u utakmici u kojoj su obje ekipe nastavile da igraju promjenljivo i sa dosta grešaka u odbrani. Cetinjani su zadržali 5. mjesto, dok Sutjeska drži pristojnu bodovnu razliku u odnosu na ekipe koje su u opasnoj zoni. Mogren je sastavio 2 vezane pobjede i potvrdio da izlazi iz krize. Budvani su bez većih napora pobjedili ekipu Berana sa 2-0, kojoj predstoji teška borba za opstanak. Poslije 3 kola u kojima su osvojili samo bod, fudbaleri Grblja bili su bolji od ekipe Dečića, kojoj su nanijeli drugi prolećni poraz. Obje ekipe ostaju u sredini tabele s tim što Grbalj ima šansu da se priključi gornjem dijelu tabele u kojem je bio tokom većeg dijela prvenstva. Od utakmica 24. kola koje se igraju preko sutra u centru pažnje bit će derbi Rudar Budućnost. U ostalim susretima sastaju se Sutjeska Grbalj, Berane Lovćen, Petrovac Mogren, Mornar Zeta i KOM Dečić. A u drugoligaškom fudbalskom prvenstvu vodi se zanimljiva borba za prvo mjesto i direktan plasman u viši rang. Mladost i Bratstvo poravnali su na vrhu tabele sa 3 boda više od OFK Bara, koji je u derbiju vikenda u nedjelju pobjedio ekipu Bokelja 2-0. 22. kolo druge fudbalske lige obilježila je smjena na vrhu tabele. Ekipa Mladosti nakon pobjede u gostima nad Otrantom ponovo je lider sa istim brojem bodova kao i Bratstvo, ali i sa boljom gol razlikom. Podgoričani su nakon 3 kola konačno stigli do triumfa u veoma neizvjesnom duelu sa Otrantom u Ulcinju, najviše zahvaljujući Šćepanoviću i najboljem strilcu Lige Nikaču.
Mladost je slavila u pravom trenutku i iskoristila remi Bratstva u Bijelom Polju, gdje su Ljaljkovčani odigrali prilično nezanimljiv meč sa Jedinstvom. Jedinu pravu priliku na meču propustili su gosti kada je Bukilić loše reagovao pred golom Đurovića. Ovo je ujedno bio i drugi remi uz tri pobjede tima Zorana Tripkovića u proljećem dijelu sezone. Bratstvo je i dalje u trci za prvim mjestom koje bi mu obezbijedilo direktan plasman u elitu, a baraž im je bar za sada zagarantovan jer je u derbiju OFK Barsa Lado Bokelja i time ga najvjerovatnije izbacio iz trke za jedno od tri mjesta. Barani su pokazali da su u ovom trenutku bolji od Kotorana, a meč je riješen za 5 minuta kada su izabranici Slavoljuba Bubanje od 32. do 37. postigli dva pogotka preko Danka Bubanje i Jovovića. Na drugoj strani Bokeljni u 6. meču za redom nije zatresao protivničku mrežu. Smatram da mi imamo šanse da se borimo do kraja za prvo mjesto i ekipa i organizacija kluba to i traži, tako da bit će mrtva trka. Ja sad kažem, mi kao treći možda čak sad imamo i najpovoljniji raspored što se tiče ko nam dolazi. Smatram da dolazi nam po meni Mladost, a idemo Bratstvu i ja volio bi da je tako, nisam još siguran, a ako to bude, to bi bilo dobro. Sad kad je Bokelj izgubio šanse za prvu ligu, logično je da klub povuče potez i da forsira svoje igrače i mlade igrače. To je logičan potez posle ovakvog starta i posle izgubljenih šansi za prvu ligu. Čelik se nije oporavio od poraza u prethodnom kolu od Bratstva, pa je duel sa Jezerom, u kojem je bio favorit, odigrao bez golova. Vrlo loša i bezidejna igra sa obje strane obilježila je meč u Nikšiću. Metalurzi su obilježili 6. remi u prvenstvu, dok je Jezero i dalje u opasnoj zoni. Najprijatnije iznenađenje proljesnjeg dijela šampionata Zabilo doživjelo je poraz u gostima od Gusinja, koje je triumfom od 2-1 prepustilo začelje Crvenoj stijeni. Sigurno je jedna od najboljih utakmica Gusinja u ovoj sezoni, jer kao nikada do sada domaći su željeli triumf i na više nego neuobičajen način stigli do njega. Zabilčani su nakon sijaset prilika protivnika stigli do vojstva u 43. minutu, ali su Gusinjani ipak preokrenuli rezultat pogocima Škrijelja u 50. i Radončića u 89. kojeg je pogodila lopta nakon degažmana Nikolića i završila u mreži. Odlično uvertira domaćih pred gostovanje Bratstvu. Najubjedljiviju pobjedu u ovom kolu ostvario Ibar, koji je sa 3 gola ispratio direktnog konkurenta u borbi za opstanak Crvenu stijenu. Ibar je pred oko 1000 gledalaca, tek u drugom dijelu slomio otpor tima iz Tološa preko raspoloženih Vasiljevića, Rajkovića i Rugovca. Rezultat koji svakako hrabri Rožajce pred velike iskušenja koje ih očekuju, prvo već u narednom kolu kada gostuju Baru. Trener Crvene stijene Velibor Matanović morat će da poradi na podizanju morala svoje ekipe ukoliko misli da sačuva drugoligaški status. U ovom kolu postignuto je ukupno 11 golova, pa da se još jednom podsjetimo svih rezultata. OFK Bar Bokelj 2-0, Jedinstvo Bratstvo 0-0, Otrant Mladost 1-2.